Beograd u pripremi kandidature za Evropsku prestolnicu kulture 2020. godine. Činjenica da je Beograd opredelio svoju strategiju na 10 godina unapred, što ranije nismo imali, i činjenicu da Beograd kao grad sa velikim potencijalom u svojoj mreži partnera treba da ima gradove iz Srbije, da na taj način motiviše i aktivira lokalnu scenu, gradove iz regiona Balkana kao svoje prve komšije i gradove iz Evrope. Možemo da kažemo da smo nedavno u Briselu prezentovali projekat kandidature Beograda za Evropsku prestolnicu kulture 2020. godine, da je ona pozitivno ocenjena, ali da se naše aktivnosti moraju nastaviti u budućnosti. Ja mislim da Beograd i Srbija sada ima tim koji je visoko motivisan, koji je opredeljen i usmeren u budućnosti i koji može ostvariti taj zajednički cilj. Približavanje Srbije Evropskoj uniji ne može biti samo politička kategorija, ne može biti samo ekonomska kategorija, tu svoj deo mora doprinijeti i kultura u najširem smislu i mislim da treba taj proces privući i najbolju intelektualnu elitu i aktivno je uključiti u to da Srbija u sljedećim godinama i kroz kulturnu razmenu poboljša svoj performance, svoj imidž unutar Evropske unije i da svakako kultura na najubjedljiviji način, ne samo verbalnom, nego i neverbalnom komunikacijom, može mnogo doprinijeti ka tome da se u Srbiji neke stvari pomeraju brže.